Najveći problem za većinu opština u Vojvodini, tačnije 29 lokalnih samouprava, uključujući tu i grad Zrenjanin, jeste eksploatacija rudnog bogatstva, tačnije plaćanje takozvane rudne rente, koja po novom zakonu o rudarstvu i geološkim istraživanjima iznosi 7%. To se ne odnosi i na inostranu rusku kompaniju koja plaća povlašćeni iznos rudne rente od svega 3%, koja je ubedljivo najniža stopa rudne rente u Evropi. Primer radi, u Rusiji je 22%, u Sloveniji 18%, Mađarskoj 12% itd. Srbija, zbog te razlike, godišnje izgubi oko 30 miliona eura. Ako se uzme u obzir izjava ministra Bačevića da se iznos rudne rente neće povećavati sve do isteka energetskog sporazuma između Srbije i Rusije, a to je do 2038. godine, Srbija će u tom periodu, zbog ove razlike i odstupanja od zakona, izgubiti ili bolje rečeno pokloniti Rusima oko milijardu eura. Problem je, dakle, prihod koji ulazi u budžet Republike, onaj prihod koji ulazi u budžet pokrajine, ali i prihod koji ulazi u budžet grada Zrenjanina. Dakle, 7 mesnih zajednica na teritoriji grada Zrenjanina su korisnici rudne rente, imaju na to pravo, to su Melenci, Elemir, Taraš, Mihajlovo, Janko Most, Gradnolica i Žarko Zrenjanin. Prema podacima Uprave Trezora, Ministarstva privrede i finansija, koji smo dobili na osnovu zakona o dostupnosti informacije od javnog značaja, ukupan prošlogodišnji prihod na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine od rudne rente iznosi 2 milijarde i 240 miliona dinara, dok je grad Zrenjanin u 2012. prihodovao nešto više od 93 miliona dinara. Dakle, ovi prihodi bili bi više nego duplo veći da se poštovao zakon, odnosno da je rudna renta naplaćena u iznosu od 7%, a ne od 3% kako stoji u međudržavnom sporazumu. Pokrajina zbog te razlike izgubi oko 3 milijarde dinara godišnje, a grad Zrenjanin 340 hiljada dinara dnevno. Taj novac je itekako potreban građanima Zrenjanina u uslovima visoke stope nezaposlenosti i siromaštva. To znači da se recimo svakog trećeg dana u gradu izgubi po jedna eko česma, oko 90 eko česmi za godinu dana, u uslovima gde fabrika vode nije ni na vidiku, a znamo da smo uskoro ostali i bez ove jedine eko česme na Bagrešu. Moglo se otvoriti oko 120 novih radnih mesta, ako se uzme onaj subvencionisani model da se daje 10.000 evra po zaposlenom. Moglo se umesto sadašnjih 15 miliona dinara koliko je izdvojeno iz budžeta grada Zrenjanina za 2013. za proces zapošljavanja, samozapošljavanja javnih radova, izdvojiti čak 10 puta više da se poštovao zakon i da je rudna renta naplaćena u iznosu od 7%.